Mehanizacija i radnici na terenu udružili snage. Radovi na sanaciji uništenog dijela pruge privode se kraju. Cilj je osposobiti prugu za redovan saobraćaj. Otprilike za nekih sat i po dva radovi na kolosijeku će biti gotovi. Poslije toga slijede radovi na zatezanju kontaktne mreže. Tu nam cijenimo da treba neki 5-6 sati na kontaktnoj mreži, znači oko ponoća, kako sam rekao, da bi pruga bila sposobna za saobraćaj. Sanacija 80 metara uništene pruge trajala je 30 dana, a vrijednost radova je između 500 i 600 hiljada maraka. Međutim, gubici koji su željeznice Republike Srpske pretrpjele zbog prekida saobraćaja su mnogo veći. Cijenim da su negdje gubici od oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Prekid pruge prouzrokovao je i milionske gubitke rudniku ArcelorMittal i željezari Zenica. Teretni vagoni stoje, a za prevoz rude do željezare u Zenici morali su primijeniti alternativno rješenje – kamione. To su dodatni troškovi od 1.200.000 maraka, a uprkos tome ne mogu isporučiti planiranu količinu rude. Mi nismo otpremili ono što smo planirali, naš godišnji, odnosno mjesečni nivo je oko 150.000 tona rude. Mi smo negdje otpremili oko 100.000 tona rude. Znači trećina naše mjesečne proizvodnje, to su milionske cifre. Putnički vozovi iz pravca Sarajeva saobraćali su do Banja Luke, a oni iz Zagreba do Piskavice. Željeznice su obezbijedile autobus u koji putnici presjedaju kako bi prešli dio puta između Banja Luke i Piskavice, nakon čega bi nastavili vožnju vozom. Komplikovano, posebno za stariju populaciju koja se najviše raduje sanaciji pruge. Za nas sviju puno. To je odlično za putnike, ljude koji moraju ići na posao i mnogo jeftiniji voz nego naravno za nas penzionere. Na području Republike Srpske trenutno je aktivno oko 10 klizišta preko kojih saobraća željeznica.